Posebna mera podrške odnosi se na obnavljanje stočnog fonda kroz podsticaj od 100.000 dinara po junici sa ciljem dugoročnog jačanja proizvodnje i povećanja produktivnosti. Pored toga, stočarima su dostupne i investicione mere za izgradnju i opremanje farmi, nabavku opreme za mužu i hlađenje mleka, kao i povoljne kreditne linije sa subvencionisanim kamatnim stopama. Posebno naglašavamo da podaci nadležnih institucija pokazuju da je uvoz mleka i mlečnih proizvoda tokom 2025. godine iznosio oko 41.300 tona, što predstavlja smanjenje od približno 29% u odnosu na 2024. godinu. Pozitivan trend nastavljen je i početkom ove godine, jer je u januaru 2026. godine zabeležen manji uvoz mleka i mlečnih proizvoda nego u januaru 2025. što ukazuje na postepenu stabilizaciju tržišta i bolju poziciju domaće proizvodnje. Tržište mleka se trenutno nalazi u složenoj situaciji ne samo u Srbiji, već i u svim zemljama u okruženju, kao i širom Evrope. Pad otkupnih cena, viškovi mleka na pojedinim tržištima i rast troškova proizvodnje predstavljaju zajednički izazov za proizvođače u većini država. U takvim okolnostima Srbija spada među zemlje koje obezbeđuju jedan od najviših nivoa direktne podrške proizvođačima mleka, kako po litru proizvedenog mleka, tako i po grlu, što predstavlja jasan i kontinuiran signal državne podrške stočarskom sektoru.